Fudbaleri Novobanovačkog omladinca od marta sljedeće godine mogli bi da zaigraju na novom terenu. Iako u ovom naselju postoji jedan fudbalski klub, interesovanje za ovim sportom sve je veće. Dolazim na drugi teren, ali ne taj tu. Dolazim često sa drugarima predveče kad nije tako vruće. Dolazio sam pre dok se nije tu gradio još, tu pored na Livadice, no malo sam dolazio, sad od kad se gradi ne idemo tamo na mladinac. Ovaj vamo stari stadion što je bio u centru sela je ovaj star stadion, jedino je nova zgrada. A ovdje sad dva terena, koliko čujem tribine. Sedam decenija Novobanovčani su čekali na početak radova koji su uslijedili pre oko mjesec dana. Prvo su zemljani radovi bili jako veliki zato što je razlika 4 metra u odnosu na jedan, s jednog na drugi kraj. Ograđeno je kompletno, drenaža je urađena, stavljeni su podzemni zalivi, trava je posejana, evo sad se i oformila, to se vidi, i počela je upravna zgrada, to je onako završni neki čin. Stadion će biti izgrađen na parceli od 4 hektara, opremit će se 3 terena i izgraditi upravna zgrada. Završetak radova očekuje se krajem godine, a opština je za ove namene izdvojila 30 miliona dinara.